Ona koja je spasila planetu. Tekst Slobodana Bubnjevića preuzet sa sajta nauka-kroz-price.rs. Istraživači širom sveta sve otvorenije govore da će zbog ključnog istraživanja na osnovu koga je napravljena COVID vakcina, a zbog koga je bila zanemarena i ponižavana tokom prethodne naučne karijere, ona vrlo verovatno biti dobitnica sledeće Nobelove nagrade. Rodila se u mađarskom gradu Szolnoku na reci Tisi, a odrasla u obližnjoj varoši Kišuj Salaš u ravnici na par kilometara od obale Velike Panonske reke. Studirala je u Segedinu, gde je i saznala za postojanje takozvane informacione RNK, skraćeno mRNK, koja će obeležiti njen život. Doktorka biohemije Katalin Kariko krajem 80. godina emigrirala je u Ameriku i veći deo karijere provela na univerzitetu u Pensilvaniji, gde je godinama bez uspeha pokušavala da dobije podršku za svoje istraživanja terapija i vakcina zasnovanih na molekulu mRNK. Usamljena, ali istrajna u nameri da je primeni, nije pratila naučnu modu epohe, nije osvajala grantove, nije napredovala u akademskoj karijeri. Godinama je bila plaćena koliko i prosti tehničari, da bi na kraju stvorila novu biomedicinsku tehnologiju, zbog koje kompanije poput Moderne danas vrede 33 milijarde dolara na berzi, i pomoću koje su ova i druge kompanije, kao što je njena sadašnja kuća Pfizer-BioNTech, napravile nove mRNK vakcine koje bi mogle da zaustave globalnu pandemiju koronavirusa. Američka naučnica mađarskog porekla Katalin Kariko je 40 godina razvijala ovu ideju i nikada nije posumnjala u moć mRNK. Magazin Wired piše kako je vest da je na mRNK zasnovana Pfizer-BioNTech vakcina efikasna zapanjujućih 95%. Najbolje konvencionalne vakcine imali su efikasnost od 85%. Dočekala u tišini, bez euforije. Posle samo rekla: očekivala sam da će biti vrlo efikasna. Njena porodica nije sa lakoćem stekla državljanstvo u Americi. Njena ćerka Susan Francio, međutim, ne samo da se prilagodila i diplomirala na sociologiji, nego je postala dvostruka olimpijska šampionka u veslanju. Katalin Kariko se umeđu vremenu borila sa rakom, ali mnogo više sa univerzitetskom administracijom, koja je savjetovala da, kao uspešan biohemičar, okuša sreću u drugim oblastima istraživanja za koje se može naći finansiranje. Kariko, međutim, nije htela da napusti mRNK. Krajem 90. u univerzitetskoj kopirnici upoznala je imunologa Drew Weissmana, koji će dati podršku i sa njom nastaviti istraživanje. Nakon brojnih pokušaja, oni su 2005. godine uspeli da objave studiju koja je dala recept kako se mRNK može bezbedno upotrebiti da se izazove imuni odgovor. Mada će Weissman i Kariko patentirati svoje otkriće, isprva nije bilo nikakvog interesa za ovu ideju. U međuvremenu, Kariko, koja se nije obogatila u složenim patentnim zavrzlamama, prihvata poziv iz Nemačke od inovativne kompanije BioNTech. Njihovo malo preduzeće će u saradnji sa gigantom kakav je Pfizer u 2020. napraviti prvu vakcinu protiv COVID-19 koja je registrovana u Evropi i Americi i kojom se već vakcinišu ljudi i u Srbiji. Da bi prevarila imuni sistem, mRNK vakcine uopšte ne sadrže nekakav virus ili drugi patogen, oslabljen ili neoslabljen, već presreću glasnike u ćeliji podstičući ih da reaguju na zarazu, iako zaraze nema. Ove vakcine u telo unose samo jedan mRNK lanac, čistu molekularnu informaciju koja sadrži podatke o samo jednom proteinu, takozvanom spike proteinu, koronavirusa. Molekuli mRNK u telo ulaze spakovani u kapljicu masti, bez ikakvih adjuvanata ili opasnih supstanci.
ribozomi ga čitaju i prave famozni spike protein, isto onako kao što bi se desilo da je ćeliju zaista napao virus, koga nigde nema, da bi tako pokrenuli imuni odgovor i podstakli telo da razvija odgovarajuća antitela. Genijalno, zar ne? Milioni života koji će pomoću vakcine biti spaseni, a koje bi COVID-19 odneo, zapravo su samo početak. Buduće vakcine zasnovane na mRNK moći će da rešavaju mnoge druge izazove, na primjer rak, jer su efikasne, bezazlene, precizne i povrh svega brze. I kada sledeći put zaustite da kažete kako ste zabrinuti za bezbednost novih vakcina, jer su napravljene samo za godinu dana, setite se Katalin Kariko. Ona je upravo tome da to bude moguće izvesti za godinu dana posvetila čitav život.